Broj 19, Enis Sadiković. Broj 20, Damir Sadiković. Broj 21, Dženis Beganović. I broj 29, Aydin Mujagić. Glavni trener ekipe je Edis Mulović. Na klupi za rezervne igrače kod ekipe Drini nalazi... Čestitke na pobjedi, nova pobjeda željezničara i nastavljen je niz. Kakav je tvoj komentar poslije utakmice? Pa super, naravno, zadovoljni smo sa 3 boda. Znali smo da nas očekuje teška utakmica na teškom terenu. Drina ekipa koja uopšte nije to ta ekipa iz prvog dijela, koja je sa par solidnih igrača, malo ozbiljnija ekipa nego što je bila, ali mi smo došli po 3 boda, ostvarili smo svoj cilj i prezadovoljni smo, mislim, imati tu što. Slijedi utakmica u srijedu u kupu protiv Slobodi. Kakva su vaša očekivanja? Po očekivanja su da nadamo se. Znamo da će biti teška utakmica, mi se nadamo pobjedi, ako Bog da, bez primljenog gola i da idemo u Tuzlu sa jednom određenom prednošću koja će nam dati mogućnost da se nadamo da uđemo u finale
Kupa BiH.